Prije samo 4,5 mjeseca tužilaštvo je na vrlo uvjerljiv način govorilo o organizovanoj kriminalnoj grupi čiji je navodno član bila Ana Pešukić, zaposlena kod porodice Đukanović. Tako što je okrivljena PA postreknuta od okrivljenog RF, koristeći povjerenje oštećene u više navrata, neopaženo uzela njen ključ i pomoću tog ključa otključala i provalila u zatvoreni prostor od stana, odakle je oduzela veću količinu stvari, nakita od zlata i drugih vrijednih stvari u vrijednosti od oko 330.000 eura, a zatim je tako oduzete stvari odnosila kod okrivljenog RF u poslovne prostorije privrednog društva RG, koji je potom tako ukradene stvari prodavao posredstvom drugih za sada neidentifikovanih pripadnika. Viši sud u Podgorici je, međutim, krajem prošle godine odlučio da obustavi postupak za stvaranje kriminalne organizacije protiv vlasnika Zlatare Filipa Ralevića, njegovog oca Čedomira i Ane Pešukić. Prihvaćeni su dokazi koji optužuju Pešukić za dvije teške krađe nakita i umjetnina iz porodične kuće Aca Đukanovića ukupne vrijednosti 340.931 euro, kao i Filipa Ralevića za tešku krađu putem podstrekavanja i zloupotrebu položaja u privrednom poslovanju u produženom trajanju. Specijalno tužilaštvo je početkom februara uložilo žalbu na ovu odluku Višeg suda, ali su je sudije Apelacionog suda odbacile kao neosnovanu. Predmet je sada u rukama sudija Višeg suda koje će ocijeniti da li ima elemenata krivičnog djela za koje može početi suđenje pred ovim sudom ili će spise predmeta proslijediti osnovnom sudu. Predmet je dat u rad sudiji, a nije odlučeno o tome da li će se navedenim licima suditi pred ovim sudom. Pešukić je tokom kontrole optužnice pojasnila da je nakit porodice Đukanović ukrala zbog kockarskih dugova. Ona je krajem prošle godine izjavila da je optužnica za stvaranje kriminalne organizacije podignuta pod pritiskom ove moćne i uticajne porodice. Dokazi su je očigledno oborili.